U septembru će početi reality show program Zadruga 6, a budući učesnici su već potpisali ugovore. Pored nekih starih zadrugara ući će i nova lica, a jedna od mnogih devojaka koja će se useliti na velelepno imanje u Šimanovcima bit će Sanja Tošić. Tošićeva tvrdi da je dugo imala želju da uđe u reality, a samo za sebe priznaje da je provokator, manipulator i da je pomalo agresivna. Ona je otkrila da obožava Dalilu Dragojević, koja je bila njen favorit i velika inspiracija u životu, a od muških zadrugara je najdraži Lepi Mića. A koji nema prošlost koja bi bila zanimljiva javnosti, njen bivši suprug ima. Naime, Sanja je bila s jednim kriminalcem koji je dobro poznat medijima, s obzirom da su svi ispratili njegovo hapšenje. Ona je otkrila da je uhapšen iz nekoliko razloga, ali za sad nije želela da kaže kojih. Samo je rekla da njegovo ime vezuje sa rušenjem hotela i da je nakon toga uhapšen. Njegov odlazak u zatvor je dosta utjecao na njen život, s obzirom da su se tada i rastali. Kako će se Sanja pokazati, ostaje nam septembar, da sve vidimo.